O vjernici, kada bi džamije mogle kazivati svoje vijesti, onog momenta kada su ostale prazne, kazivale bi onima koji se abdeste, čiste svoja tijela i rano dolaze u džamiju, i onima koji u tami, kada ih niko ne vidi, hrle Allahovim kućama i žure da zauzmu prve safove, i koji su rukuom i sađdom zaposleni, učenjem Kur'ana i zikra zauzeti, koji iskreno u Allaha i u sudnji dan vjeruju i ne boje se nikoga osim njega. Ljudi čija su srca vezana za džamije i čije duše jedino među njenim stubovima pronalaze smiraj, a njihova srca osjećaju zadovoljstvo, ne osjećaju umor i dosadu zbog stalnog odlaska u džamiju, čak i kada je ona daleko, nadajući se nagradi za svaku svoju stopu. Oni su od onih sedam koje će Allah zaštititi svojim hladom na dan kada neće biti drugog hlada. I čovjek čije je srce bilo vezano za džamiju,